ne, ja sam htio da se glasi za nju kao na ovom način. Da, reći da svima da glasi za mene za 10 godina. Dobro, ništa, što imate savjetovati? Dugo, toplo, ljeto za odmor, a onda puno sreće u zapošljavanju i dalje. Može, imam za par godina kad ne Ja isto, to je nekako bila. Da, ne, ne. Hvala. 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 Hv